HELP podržava gradsku upravu Pirot, naše stanovnike. Ovog puta je to onako najsiromašniji sloj i predviđeni su grantovi za samozapošljavanje, za stručnu praksu, za preduzetnika koji zapošljavaju osobe iz osjetljivih grupa, koji upošljavaju mlade do 28 godina uz adekvatne grantove koji mogu da dobiju opremu. I to su neka sredstva koje se kreću od 1500 eura, gde postoji učešće 5%, od 2400 eura gde je 10% učešća i 3600 eura je za preduzetnike koje zaposle mladi iz osjetljive grupe stanovništva u periodu od 2 godine.